Hrvatska će udovoljiti željama i poštivati prava koja ima Bosna i Hercegovina kada je riječ o izgradnji Pelješkog mosta, ali kada je riječ o izgradnji odlagališta nuklearnog otpada na granici sa Bosnom i Hercegovinom, Hrvatska šuti. U subotu ističe rok za dostavljanje primjedbi na strategiju koju je sačinila Republika Hrvatska. Naša zemlja je već ranije uputila primjedbe. Do danas iz Hrvatske nema odgovora. Bosna i Hercegovina je saglasna da se uključi u javne rasprave kada je u pitanju strategija za odlaganje otpada na Trgovskoj gori, sačinjena u Hrvatskoj. Međutim, od susjeda nema odgovora. Nema odgovora ni kada je u pitanju produženje roka za žalbe, koji ističe 23. aprila. Ukoliko ne produže nam rok da i mi čujemo na našoj teritoriji šta oni tom svojom strategijom planiraju, mi ćemo dostaviti sve svoje primjedbe u stručno mišljenje eksperata gdje su nam uradili jedan elaborat, dostavit ćemo kao prvi korak Republici Hrvatskoj. Radna grupa sačinila je nacrt rezolucije i u narednim danima uputit će ga u parlamentarnu proceduru. Kako je danas rečeno, očekuje se da ovaj nacrt rezolucije bude usvojen 27. aprila ili na prvom zasjedanju parlamenta u maju. Naime, rezolucijom će nadležni organi, odnosno predstavnici nadležnih organa Bosne i Hercegovine, pokušati dogovoriti sa organima Hrvatske da zapravo Trgovsku goru ne odaberu kao potencijalno mjesto za odlaganje nuklearnog otpada. U rezoluciji se insistira na punoj zaštiti koja pripada Bosni i Hercegovini po pravima i normama međunarodnog prava. Parlamentarna skupština će tražiti od svih nadležnih organa u Bosni i Hercegovini, a prije svega predsjedništva Bosne i Hercegovine, savjeta ministara Bosne i Hercegovine i ministarstva inostranih poslova da u skladu sa svojim nadležnostima preduzmu neophodne diplomatske, bilateralne i multilateralne međunarodne aktivnosti u cilju zaštite Bosne i Hercegovine. Nema nikakvog smisla radioaktivni otpad koji je godinama nastajao u nuklearnoj elektrani Krško prevoziti preko skoro cijelog teritorija Republike Hrvatske i odložiti na granicu između Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Odlaganje radioaktivnog otpada na Trgovskoj gori ugrozilo bi 230.000 stanovnika koji žive u 8 općina na tom području. Ponovljeno je danas da će se, ukoliko ne dođe do kompromisa, pitanje Trgovske gore i potencijalnog odlagališta naći i u Evropskom parlamentu.